Poštovani gledalci, dobroveče. Republika Srpska obilježava Dan boraca obrambeno otadžbinskog rata Srpske, u kojem su život dala 23.752 pripadnika vojske i policije Srpske i 220 godina od podizanja prvog srpskog ustanka. Premijer Srpske Radovan Višković i ministar rada i socijalne zaštite Danijel Legić položili su cvijeće na spomenik voždu Karađorđu. Na trgu palih boraca u Višegradu su položeni vijenci poginulim borcima Vojske Republike Srpske, nakon čega je održana svečana akademija. Prethodno je u manastiru Dobrun služen parasto s poginulim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata i poginulim ustanicima. Prvi srpski ustanak i Dan boraca odbrambene otadžbinskog rata Republike Srpske simboli su slobodarskih težnji srpskog naroda i iskonske želje da organizuju društvo i državu, koji su zasnovani na pravu i pravdi i u kojima će svi imati život dostojanstven čovjeka, izjavio je predsjednik Milorad Dodik. Premijer Radovan Višković istakao je da se obilježavanjem Dana borca odaje dužna počast svim borcima koji su tokom proteklog rata dali doprinos u odbrani srpskog naroda. Obilježavanje Dana boraca i prvog srpskog ustanka prilika je da se s posebnim pijetetom, poštovanjem i zahvalnošću sjetimo svih heroja koji su kroz istoriju branili svoja vjekovna ognjišta, smatra srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović. Republika Srpska je najvrijednija tekovina ratnog puta Vojske Republike Srpske i borbe za slobodu srpskog naroda na tom prostoru, izjavio je predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Radan Ostojić i čestitao Dan boraca 14. februar. Ostojić je rekao da je u toku odbrambeno-otadžbinskog rata prije 31 godinu formirana Boračka organizacija Republike Srpske, čiji je cilj bio da zaštiti prava onih koji su se borili za Republiku Srpsku. Vjerujem da smo kroz 31 godinu našeg postojanja opravdali svrhu našeg osnivanja, da smo vjerno branili i branimo prava naših boraca i njihovih porodica, kao što smo u ratu uporno branili Republiku Srpsku. Istakao je Ostojić i naveo da je borci danas jedan od najčešćih stubova na kojima stoji Republika Srpska, a njeni najjači zaštitnici su upravo oni koji su je stvorili i odbranili. Ostojić je svim porodicama poginulih saboraca, ratnim vojnim invalidima i demobilisanim borcima čestitao Dan boračke organizacije, Dan boraca, istakavši da se u ovom trenutku moraju sjetiti svih poginulih saboraca, a njihovim porodicama ukazati pažnju koju zaslužuju. Dan boraca Republike Srpske čestitao je i načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Reljić. Čestitam svim borcima, ratnim vojnim invalidima, porodicama poginulih boraca današnji datum, uz poruku da nikada nećemo zaboraviti one koji su učestvovali u stvaranju Srpske i dali doprinos da danas uživamo u slobodi koju su nam oni obezbijedili, rekao je Reljić. Upravo zbog onih koji su položili živote i dijelove tijela da bi srpski narod imao svoju državu, moramo više cijeniti ono što imamo i dati maksimalne napore da sačuvamo našu slobodu i za buduće generacije, poručio je Reljić. Čestitajući Dan boraca odbrambeno-otadžbinskog rata, predsjednik Skupštine opštine Kozarska Dubica Vladimir Rokić istakao je značaj sjećanja na one koji su za Republiku Srpsku položili svoj život i poželio da se ovaj dan godinama obilježava u miru. On je istakao da su borci iz Kozarske Dubice prošli sva ratišta i pokazali veliko junaštvo. Dan boraca obilježen je i u našoj opštini molitveno u hramu Svete Petke, ali radno i svečano u prostorijama opštinske boračke organizacije, prilog Merime Dodik. Dan boraca odbrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske 14. februar u Kozarskoj Dubici danas je obilježen pomenom za poginule borce u spomen hramu Svete Petke, a potom i svečano radnom sjednicom Skupštine opštinske boračke organizacije. Parastu s poginulim borcima služio je parog dubički Slobodan Malinović. I danas, sjećajući se prilikom Svetoga Trifuna i sretenja gospodnjeg ustanka srpskoga, ne sjećamo se samo ustanka prvoga iz 1804. godine, nego se sjećamo svih onih ustanaka i svih onih bitaka koji su naši sunarodnici, naša braća u nekim ranijim vremenima bila spremna da podignu se, da se stupe na branik otadžbine i da brane svoj kućni prag, svoju nejač, svoju srpsku vjeru i svoju slobodu. Zaista ih je veliki broj, ako se sjetimo, od kosovskog Vidovdana, pa i prije Kosova, ali oni kosovskih vremena, pokosovskih vremena, u vremena nekih naših prvoga i drugog srpskog ustanka, u vrijeme prvog svjetskog rata,
ali u vrijeme ovog posljednjeg našeg ustanka, kada opet naši sunarodnici ustadoše i biše spremni da brane svoje kućni prag. Neka Gospod svima njima i pomenutima i nepomenutima daruje carstvo nebesko i život vječni. Najvažnije i najvrednije što su mogli dati, oni su dali. Utkali su svoje živote u ono u što se utkaju, u što su utkali svoje živote i mučenici, i stradalnici i vijekove prije njih. Utkali su svoje živote za bližnje svoje. Evo kako se kaže u Svetom pismu, da svaki onaj koji položi život za bližnje svoje, siguran sam i sigurno je pred Gospodom ostvario nešto veliko. I taj se uračunava mučenike, stradalnike, velikom mučenike i pridružit će se onom velikom broju mučenika i stradalnika kroz vijekove koji postradaše ne samo u našem narodu, nego postradaše kroz vijekove za vjeru hrišćansku i slobodu zlatnu. Zato je danas posebno bitno da se ovo zajednički pomolimo, da im svijeću upalimo, da im imena pomenimo onima kojima to možemo. Siguran sam da ćemo to učiniti u narednim vremenima. Potom je položeno cvijeće ispred spomen ploča sa imenima poginulih boraca iz naše opštine. Cvijeće su položili narodni poslanici Dragan Brdar i Bobana Ćibić, delegacija opštine Kozarska Dubica na čelu sa zamjenikom načelnika opštine Markom Tankosićem, delegacija opštinske boračke organizacije te ostali prisutni. Vojska Republike Srpske dala je nemjerljiv doprinos stvaranju naše države, a obilježavanje Dana boraca odbrambeno-otadžbinskog rata nastavljeno je u prostorijama opštinske boračke organizacije sjednicom Skupštine koja je počela radno, a završila svečano druženjem boraca, rekao je predsjednik Nenad Vulić. Sveti Trifun, Dan boraca Vojske Republike Srpske je svakako jedan od najznačajnijih datuma u našoj istoriji. Počeo od prvog srpskog ustanka pa na ovamo, obilježava se znači svake godine u svim našim i opštinskim i gradskim boračkim organizacijama. I ima značaj, to je Dan boraca, svakako da se prisjetimo naših poginulih boraca i da jednostavno evociramo uspomenu u jednom druženju prigodnom poslije ovih duhovnog dijela obilježavanja. Danas imate i skupštinu. Danas je izvještajna skupština opštinske boračke organizacije gdje ćemo plan rada za ovu godinu proći kroz plan rada i financijski plan za ovu godinu. Za proteklu godinu isto tako proći kroz izvještaj o financijskom i o radu opštinske boračke organizacije u proteklom periodu. Evo šta je u planu za ovu godinu i evo što možemo reći položaj boraca u Kozarskoj Dubici? Pa, položaj boraca u Kozarskoj Dubici je svakako ne razlikuje se od položaja boraca u Republici Srpskoj uopšte. Mi se borimo svakako u našem radu kako na nivou lokalnom, tako i na nivou Republike Srpske da taj status boračkih kategorija podignemo na najviši mogući nivo. Mi smo ove godine ulazi se i u redovni borački dodatak. Zatim i na lokalu imamo tu u planu početak izgradnje spomenika poginulim borcima u Komlencu, završetak radova na spomeniku Međuvođu, to se već oteglo, već se to godinama priča o tom, ali mislim da će ove godine biti pomaka, da ćemo ove godine uspjeti pored naših redovnih aktivnosti, obilježavanja značajnih datuma i događaja, mislim da će to biti prioritet u radu. Svim pripadnicima Vojske Republike Srpske Dan boraca čestitao je poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Dragan Brdar i istakao da naš narod vodi vječitu borbu za srpsku slobodu. Prije svega koristim priliku da se zahvalim predsjedniku opštinske boračke organizacije Kozarska Dubica gospodinu Neni Buliću na pozivu da danas budemo ovdje zajedno sa našim borcima. Želim da poručim da sam ja jedan od onih ljudi koji je podržavao sve njihove aktivnosti, a to će raditi i dalje. Ne samo ja i svi ovi ljudi koji su došli danas sa mnom smo opredeljeni da budemo podrška našoj opštinskoj boračkoj organizaciji. Siguran sam da tu saradnju treba dići na jedan novi ili viši nivo. Također koristim priliku da svim pripadnicima Vojske Republike Srpske čestitam Dan boraca. Želim da podsjetim da je prije 220 godina počeo srpski ustanak, prvi srpski ustanak, što dovoljno govori o vječitoj borbi srpskog naroda za našu slobodu i govori dovoljno o tome koliko je srpski narod kroz vijekove svoju slobodu skupo plaćao. Meni i generacijama koje dolaze poslije nas sigurno ostaje za obaveza da ove i slične datume
sačuvamo od zaborava, a isto tako nam ostaje za obavezu da naše običaje, našu tradiciju, našu kulturu njegujemo kao pečat našeg identiteta, a svakako kao i garant opstanka na vječitim ognjištima našeg naroda. Želim sa odavde i s ovoga mjesta da poručim da mi tuđe nećemo, a svoje ne damo. Za Republiku Srpsku život su dala 224 Dubičanina, 614 ranjeno u odbrambeno-otadžbinskom ratu iz naše opštine. Učestvovalo je oko 5700 boraca 11. pješadijske brigade i pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Kroz vojsku Srpske prošlo je više od 200.000 boraca, više od 23.000 ih je ugradilo živote u njene temelje, a više od 35.000 su ratni vojni invalidi. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je u čestitki predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću i građanima Srbije povodom Dana državnosti i sretenja da je snažna i prosperitetna Srbija od velike važnosti za mir, stabilnost i napredak za sve u Republici Srpskoj. Povodom Dana državnosti Srbije sretenja vama i svim građanima Srbije upućujem najiskrenije čestitke i želim da nastavite putem daljeg razvoja i jačanja vaše zemlje, poručio je Dodik u čestitki Vučiću. Dodik je naglasio da je Srbija svake godine ekonomski i politički jača sa Vučićem na čelu, zbog čega se visoko pozicionirala kao moderna liderska zemlja ne samo u regionu, već i na međunarodnoj političkoj sceni. Mi u Republici Srpskoj sa posebnim poštovanjem doživljavamo i obilježavamo ovaj praznik kao svoj, jer je Srbija naša matica, naveo je Dodik. On je izrazio uvjerenje da će u budućnosti Srbija ostvariti još veći rast i razvoj. Ovom prilikom želim da vama, kao i državnom rukovodstvu Srbije, u ime građana Republike Srpske i u svoje lično ime, izrazim zahvalnost za sve realizovane projekte, podršku i pomoć narodu u Republici Srpskoj, navodi se u čestitki predsjednika Republike Srpske. Na gradskom satu na platovu ispred zgrade opštine Kozarska Dubica jutros je ispisana poruka sa iskrenim čestitkama građanima Srbije povodom obilježavanja Dana državnosti. Čestitka je u ime građana opštine Kozarska Dubica i opštinske uprave uputio načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Reljić. U izjavi novinarima Reljić je uputio čestitku i predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću povodom Dana državnosti Srbije 15. februara. U ime građana Kozarske Dubice i u lično ime vama i svim građanima Srbije, čast mi je i zadovoljstvo da uputim najiskrenije čestitke i poželim mnogo uspjeha u daljim aktivnostima, usmjerenim ka miru, stabilnosti i jačanju matične zemlje srpskog naroda, rekao je Reljić. On je izrazio uvjerenje da će Republika Srbija nastaviti da jača svoju političku i ekonomsku poziciju, kao i bratske, prijateljske i institucionalne veze sa Republikom Srpskom. Reljić je posjetio da je Republika Srbija nakon zemljotresa 2020. godine uputila značajnu finansijsku pomoć opštini Kozarska Dubica, zahvaljujući koje su sanirane posljedice razaranja i izvršena djelimična konsolidacija opštinskog budžeta, čime je omogućen bolji životni ambijent za građane. Predsjednik opštinskog odbora SNSD-a Igor Savković čestitao je danas svim borcima Republike Srpske Dan boraca odbrambeno-otadžbinskog rata. U svoje lično ime i u ime opštinskog odbora SNSD-a želim da iskažem zahvalnost svim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata bez čije borbe i nesebičnog žrtvovanja ne bi bilo ni Republike Srpske. Naša obaveza je da zauvijek s visokim pijetetom pominjemo i posebnu zahvalnost iskazujemo borcima koji su svoje živote ugradili u temelj Republike Srpske boreći se za slobodu i mir koju treba da čuvamo budućim generacijama, naveo je Savković u čestitki. Savković je čestitku uputio i povodom Dana državnosti Srbije. Njegujući bratski odnos i cijeneći sve što je rukovodstvo Republike Srbije uradilo za opštinu Kozarska Dubica, upućujem najiskrenije čestitke povodom 15. februara Dana državnosti. Neka naredni period za Srbiju bude popločan rastom i razvojem, a današnji datum samo podsjetnik na značaj postojanja stabilne i jake Republike, naveo je Savković. Vlada Republike Srpske priprema uredbu kojom bi trebalo da budu regulisane cijene osnovnih životnih namirnica. Planirano je ograničenje marže na hljeb. U vladi i udruženjima za zaštitu potrošača kažu da se povećanje iznosa minimalne plate zloupotrebljava za neopravdano povećanje cijena robe, proizvoda i usluga. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Denis Šulić
Naveo je da je ovo ministarstvo u saradnji sa tržišnom inspekcijom kontrolisalo aktualne uredbe koje se odnose na osnovne životne namirnice. Inspekcijski organi će kazniti i nastaviti i dalje da rade kontrole kao i do sada, naveo je Šulić. Dodao je da do sada je kontrolisano 50 privrednih subjekata i oni koji nisu radili u skladu sa zakonom su kažnjeni. Govoreći o poskupljenjima u Srpskoj, naveo je da su neke cijene niže nego u zemljama regiona. Kada smo pravili analizu nekih 30-40 proizvoda u poređenju sa nekim zemljama u regionu, Srpska je najjeftinija. Oni koji ne poštuju mjere, koji zloupotrebljavaju trenutnu situaciju, inspekcijski organi će ih evidentirati i kazniti, poručio je Šulić. Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske uz saglasnost vlade objavio je program u vezi sa ostvarivanjem prava na besplatne testove neinvazivnog prenatalnog testiranja za trudnice, a Univerzitetski klinički centar već je raspisao poziv, rekao je ministar zdravlja i socijalne zaštite Srpske Alen Šeranić. Posljednja informacija koju imamo je da je Komisija za žalbe završila proces odlučivanja po pitanju pojedinih žalbi i da je dala određena mišljenja tako da UKC može da nastavi dalje taj tok aktivnosti, rekao je Šaranić. On je naglasio da je fond već izašao u susret trudnicama u vezi s ovim pravom da refundira određene aktivnosti koje su trudnice imale po tom pitanju. Molio bih još samo malo za strpljenje dok fond jasno definiše proceduru i uputstvo po pitanju načina refundacije, ali svakako idemo u regulisanje, odnosno ostvarivanje tog prava, rekao je Šaranić. Iz Odjeljenja za poljoprivredu obavještavaju proizvođače u Kozarskoj Dubici da će poljoprivredna zadruga Agronova Novi Grad održati prezentaciju kooperantske proizvodnje krastavaca kornišona. Prezentacija će biti održana sutra, 15. februara, u Velikoj sali opštine sa početkom u 10 časova. Pozivaju se svi zainteresovani poljoprivrednici da prisustvuju ovom skupu na kojem će biti prezentovani uslovi kooperantske proizvodnje kornišona za zadrugu Agronova. Predsjednik opštinskog odbora SNSD-a Kozarska Dubica Igor Savković je u Banja Luci prisustvovao promociji 50. jubilarnog broja i obilježavanja 18 godina postojanja naučnog časopisa za društvena i politička pitanja Argumenti. Savković je čestitao redakciji časopisa ističući značaj njegovog postojanja. Argumenti čiji izdavač SNSD svojim postojanjem doprinose kompletnoj društvenoj, političkoj i ekonomskoj zajednici. Jubilarni 50. broj govori u prilog tome, kao i 18 godina postojanja časopisa. U dugogodišnje postojanje ovog časopisa utkan je predan rad stručnog tima ljudi kojima ovom prilikom čestitam i želim da iz godine u godinu argumenti rastu i razvijaju se, rekao je Savković. Promociji su između ostalih prisustvovali predsjednik Srpske Milorad Dodik i ambasador Rusije u BiH Igor Kalabuhov. Iz Kozarske Dubice promociji su prisustvovali Radenko Reljić, načelnik opštine, Jelena Gubić Lužija, potpredsjednik, Miloš Banjac, sekretar opštinskog odbora SNSD-a, te Dijana Kondić, direktor javnog preduzeća Centar za informisanje i kulturu. Srpska pravoslavna crkva proslavlja danas Svetog Trifuna, koji se u narodu slavi kao zaštitnik mnogih zanata i onih koji iskreno vole, njegujući hrišćansku ljubav. Crkva Svetog Trifuna slavi kao velikog mučenika koji je postradao za hrišćansku vjeru, ne isključujući njegov značaj kao zaštitnika bračne ljubavi i vjernosti koje su dio hrišćanske propovjedi. Prema hrišćanskom učenju bračna ljubav je u ravni ljubavi prema Bogu, o čemu svojim djelima najbolje svjedoče Hristovi velikomučenici, među kojima je i Sveti Trifun. Kult Svetog Trifuna, veoma razvijen u srpskim krajevima, proslavlja se kao porodična krsna slava, a slave ga posebno vinogradari. Slijede servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi doma zdravlja pomoći zatražilo 19 lica. Temperatura vazduha danas je iznosila 14 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost vazduha 44%. Poštovani gledalci, pratili ste novosti izdanje za srijedu 14. februar 2024. godine. Hvala vam za pažnju.